Dobro večer, poštovani gledalci, utakmica 10. kola regionalne futsal lige Grupa Zapad, meč između fudbalera kluba Malo fudbala Raška i lidera na tabeli ekipe Zlatibor iz Čajetine. Evo sastav ekipe, za domaći tim igraju sa brojem 1 Aleksić, 3 Živković, 5 Pešić, 7 kapiten Savić, 8 Vesiljević, 9 Jozović, 10 Đorđević, 11 Andrijanić i broj 12 Bošković, trener Sneško Komljenović. Gosti iz Čajetine igraju sastavu, broj 1 Petrović, broj 8 kapitan Kostadinović, 12 Marić, 14 Despić, 15 Dragović, 3 Bjeličić i 10 Ljubojević. Trener gostiju Dragan Spasenić. Sudije ovog meča su Jovan Filipović iz Kraljeva i Mile Trivan iz Ušća. Delegat je Draško Đorđević iz Kraljeva. Favoriti naravno u ovom meču, lider na tabeli je ekipa Zlatibor iz Čajetine koja će igrati u plavim dresovima, Rašani u beloj opremi, tačnije u belim dresovima. Bodovna razlika velika, ekipa Zlatibora 22 boda, trenutno vodeća na tabeli, prate u stopu dve ekipe, Sjenica sa bodom manje i MB Namenska iz Lučana. Takođe sa bodom manje, odnosno 21 bodom, Raščani na drugoj strani u donjem delu tabele sa 9 boda. U prošlom kolu savladali su Sjenicu 5-0 i sa dve pobede iz jesenjeg dela prvenstva. Dakle, imaju taj skor i ono što je interesantno, u martu mesecu čak 3 utakmice odigraće na domaćem terenu i to će možda biti prilika da se značajno pomere na tabeli i možda se uključe u borbu za play-off, ali je sve to neizvesno. Kažem play-off, odustale su dve ekipe iz višeg stepena takmičenja, Crvena zvezda i Bečej, tako da postoji mogućnost da čak 4 ekipe iz ovog ranga igraju u razigravanju, ali o tom potom nećemo se baviti tim kalkulacijama, da vidimo da li mogu Račani da dođu do nove pobede, novih bodova, iako, kažem, za protivnika imaju ekipu koja je trenutno prva na tabeli, jedna od glavnih kandidata za ulazak u viši rang. U jesenjem delu prvenstva u Čajetini bilo je 7-2 za domaći Zlatibor. Rašani su prva dva kola gostovali, u prvom poraženi su Užicu od ekipe 92 rezultatom 5-2. Mlada ekipa Rašćanskog tima sigurno će probati da, evo, možda iznenadi i dođe do bodova. Tu je nekoliko novih igrača, pre svega golman Mladen Aleksić, stigao iz Olimpije iz Vrijemčke banje, i Darko Pešić, pomak iz Ušća, evo pokušaja prvog na meču. Posle minuti 43 sekunde probao je Milan Andrijanić. Dva igrača našeg tima napustila su redove u prelaznom roku. Pojačali su Novi Pazar, odnosno ekipu Leposavić. Vasiljević, poigrava se, prilika za Dragovića, 1-0. Izvinjava se Uroš Vasiljević, poigravao se na svojoj polovini, a sve to ispratio Aleksandar Dragović. I na početku trećeg minuta ekipa Zlatibora dolazi do vođstva. Nije trebalo Raščanima ovakav početak. U svakom slučaju, praktično bez prilike, bez mnogo muke, gosti dolaze do rezultatske prednosti. Vidimo kako će biti odgovor. Pokušava Pešić. Kostadinović. Dobar Savić, evo sada možda malo više prostora Andrijanić, odnosno bio je to Pešić. Međutim, brzo su se vratili u odbranu gosti, koji su doputovali sa svega 7 igrača u Rašku. Klub Malo fudbala Raška u prvom delu sezone zabeležio je 2 pobede protiv Namenske iz Lučana i ekipe Prijepolja. Evo još jednog pokušaja, ponovo Dragović. Dragović za sada očigledno najveća opasnost po domaći sastav. Pešić. Ispred njega Despić. Vasiljević.
Savić. Imaće domaći tim udarac iz ugla. Još jedan korner. Dobro je bio postavljen ponovo Luka Despić sa brojem 14. U sportskoj hali Raški, svega negde oko 50 gledalaca, dosta je hladno. Vasiljević, Pešić. Ponovo dobar Despić u odbrani. Baš najbolji pokušaj i kapitena od ove sezone, Đorđa Savića. Fudbaleri Raške i u narednom kolu, narednog vikenda, bit će domaćini, ugostit će ekipu Šljivići iz Ivanjice. A ovde će još ugostiti i ekipu Prijepolja. Takođe očekuje ih u martu mesecu i duel protiv ekipe MB Namenska iz Lučana. Evo sada Pešića, dobar njegov potez. Igra leđima, očigledno će i to tražiti jednu kao od opcija. Fudbaleri Raške na ovom meču. Kostadinović. Jeličić gubi lopte, evo sada prilike za kontru, 3-2. Andrijanić, novi udarac iz ugla. Pokušava Pešić, spretniji od njega Kostadinović, agresivan Vasiljević, dolaze do novog poseda, domaći. Lopta više u posledu domaćeg tima, ali gosti imaju prednost. Andrijanić, Pešić, ponovo Andrijanić, dobra pozicija, ali stigao je Despić da uđe u blok. Odličan u defanzivi, u defanzivnim zadacima, očigledno Luka Despić. Očigledno morat će domaći kada u bloku imaju njega da odreaguju mnogo brže nego do sada. Evo sada imaju prilike Pešić. Dobra je ovo bila pozicija. Nije najbolja bila reakcija fudbalera domaćeg tima. Ništa od ovog pokušaja. Nešto više od 5 minuta igre. Gosti vode od 3. minuta. Bjeličić, pa Despić, Dragović, Dragović pronašao je poziciju za udarac, ali on nije bio baš najbolji, završio je pored gola. Savić. Preka lopta za Đorđa Savića. Dobra ideja Bjeličića, ali preka ovo bilo za Despića. Pešić. Pešić, evo izjednačenja. Ne baš najbolja reakcija golmana Petrovića, moramo i to reći, ali dobar potez Darka Pešića, pojačanje iz ušća od 7. minuta. Ponovo egal na semaforu 1-1.
Videlo se da su sa velikom željom krenuli u ovaj meč. Futsaleri Raške rešili da možda naprave iznenađenje. I evo, ipak uspevaju domaći da se vrate na početni egal, ne i rezultat. U najavi nas možda očekuje ovde ipak interesantan meč. Ljubojević zaboravio je loptu. Bjeličić, evo sada prilike za kontru. Đorđević, Đorđević, ali Despić. Uf, odličan utisak. Ostavlja Despić sada u ovih 6,5 minuta igre. Pre svega defanzivno. Ali nova prilika. Ponovo Pešić, Đorđević. Jači u duelu od njega Dragović. Evo i prvog faula. I to Pešića. Ne bi trebalo, nadam se, da govorim ponovo o pravilima, već je futsal i tekako popularan u našoj zemlji i uopšte u svetu sporta, ali eto da kažemo, u toku jednog poluvremena ekipa koja zaradi 6 prekršaja izvodi kazneni udarac sa 10 metara, faulovi se brišu u drugom poluvremenu. Ponovo umalo da ukrade loptu Dragović, agresivni sada gosti. Okliznuo se Đorđević. Ljubojević. Kostadinović. Dobar Pešić. Savić. Lepa ideja, prejaka lopta, prejak for. Ravnopravno za sada na terenu sve to izgleda ovako sa strane. Dobar pokušaj Kostadinovića, brani Aleksić. U igri je prvi put večeras sa brojem 9 u domaćem sastavu Nemanja Jozović. Dragović, previše ovo prostora, odličan u bloku Savić, ali moraće igra se prekine. Dobio je udarac u stomak ili nezgodno mesto. Kapiten Rašana. Nadamo se da će se brzo oporaviti i da će nastaviti meč. Kostadinović, Ljubojević, Višak su imali gosti za trenutak, ali uspeli su domaći na vreme da se vrate. Evo je golmana Petrovića sada u fazi napada na polovini domaćeg tima. Rizikuju gosti, igra bez golmana, evo Viška, Dragović, odličan Aleksić, još jedno. Dobro su ovo odradili gosti iz Čajetine, ali Mladen Aleksić siguran za sada na svom golu. Dobra reakcija Đorđevića. Despić. Despić. Dobar Vasiljević. Da li ima kontre? Đorđević mora brže. Zaustavlja ga Kostadinović. Duel njega i kapitena Zlatibora. Dragović. Ponovo Vasiljević. Dobar u bloku. Andrijanić, lopta od Kostadinovića, završava auto. Andrijanić.
Andrijanić. Vasiljević, Jozović. Lepo prema Đorđeviću. Despić ponovo odličan. Ostaju visoko raščani. Dobar potez Dragovića, 3-1. Dragović opet. Solo akcija Aleksandra Dragovića. Postiže drugi gol večeras. 10. minut utakmice. Ekipa iz Čajetine ponovo dolazi u gostovanje. Za trenutak su samo ostali visoko. Fucaleri Raške, to su gosti znači iskoristili. Andrijanić, Pešić, Pešić, još jednom solidan njegov pokušaj, ali Petrović brani sada. Tačno polovina prvog poluvremena. Despić, slobodio se Pešića, dobar Aleksić. Mogli bi malo brže sada u fazu napada domaći, ali greške. Dragović nezaustavljiv, ali Vasiljević stiže na vreme. Moraće malo više pažnje da obrate na Aleksandra Dragovića. Fucaleri domaćeg tima u igri je prvi put večera sa brojem 3, Uroš Živković. Mislim na domaći sastav. Ponovo je prazan gol gostujućeg tima. Despić brani Aleksić ponovo. Ostaju sa igrom bez klasičnog golmana gosti. Nije prošla ova kombinacija. Pogrešio je Marić. Dobar Andrijanić. Petrović preko gola. Vasiljević. Andrijanić. Mislim da se traži tamo Pešić da pokuša igram leđima. Nikako da se otvori prostor da se proigra Pešić. Živković. Da će Bjeličić da dotera svoju opremu red. Živković Pešić ne prolazi dupli pas. Trinaesti minut utakmice u toku. Pokušao je Andrijanić. Gube loptu gosti, ipak faul. Drugi.
Dobro kretanje Despića, ali odličan Vasiljević ponovo u defanzivi. Gol out. Andrijanić, Vasiljević. Nije prošao dobro ni ovaj napad fudbalera Raške. Marić, Despić, Kostadinović, greši Bjeličić, prilika možda za brži napad, dobar udarac Andrijanića, brani Petrović, nova prilika, Živković bit će samo korner. Bila je ovo dobra šansa da Fudbaleri Raške ponovo dođu do izjednačenja. Živković, Živković. Ipak pored gola. Nije lopta dirala nikog od fudbalera u plavim dresovima. Odnosno fudbalera. Ponovo je u igri Savić. Bjeličić, Kostadinović. Despić. Bila je teška pozicija. Izlazi Živković, ulazi ponovo Đorđević. Savić. Ostaje lopta u posedu domaćeg tima. Ponovo Despić dobar. Imaće Raščani aut. 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Andrijanić, Đorđević, ponovo Andrijanić, ali ne trebaju ovakve greške Raščanima. Mogao je bolje da reaguje Aleksić, ali ipak uspeva da zaustavi ovaj napad Zlatibora. Savić, Đorđević, kakav gol, kakav potez. 16. minut utakmice, asistencija Đorđe Savić. Prelep gol Mihajla Đorđevića. Nemoćan je bio golman Petrović. Propustili su samo nekoliko sekundi pre toga priliku da gosti iz Čajetine možda iskoriste grešku domaćina. Potom je odmah vrlo brzo usledila kazna. Evo nove greške. Pešić, Pešić, Pešić! Korner. Dobar momentum sada fudbalera Raške. Da li to mogu iskoristiti i da možda dođu prvi put u vojstvo večeras. Evo je prvog prekršaja Zlatibora. Traži klupa domaćeg tima, tačnije trener Sneško Komljenović. Timeout 15:52 na semaforu. Da vidimo da li su nešto specijalno spremili za ovaj prekid Raščani. Pokušaj Đorđevića.
Dobro, dobro izdanje futsalera Raške, možemo reći, protiv lidera, apsolutno favorita na ovom susretu, ali ima još dosta da se igra. Dragović, dobar Đorđ, odnosno Savić. Kostadinović, uf, dobro je. Pobegla mu je lopta, inače imao je dosta prostora da ozbiljnije ugrozi gol domaćeg tima. Ulazimo polako u finiš prvog poluvremena. 3,5 minuta do kraja. Despić. Kostadinović. Dragović. Dragović, da vidimo. Korner. Poslednjim se loptom je igrao Savić. Uf. Nadamo se da ništa nije ozbiljno. Nezgodne su ovakve situacije. Izvinjava se Despić. Savić iz igre. U igru Andrijanić. Despić. Dragović. Ideja je bila da se proigra kapiten. Marko Kostadinović. Dva i pol minuta do kraja prvog poluvremena. Vasiljević. Andrijanić. Đorđević. Đorđević, Vasiljević, odlična ideja, odlična prilika, nema gola, uf, kako je ovo bilo dobro, ne računajući ono dva pogotka, najbolja šansa za futsalere Raške, prelep pas Vasiljevića, u dva navrata pokušao Pešić, međutim, ostaje bez promene rezultata, blizu su Raščani da dođu do vođstva. Ali u svakom slučaju pohvale za ovo izdanje u prvih, evo, skoro 19 minuta igre na ovom meču. Despić, Ljubojević, Kostadinović. Lepo, lepo, lepo je nastavio akciju Ljubojević, ali Aleksić odličan, odličan. Mladen Aleksić, pravo pojačanje, ako je suditi po ovih prvih 20 minuta igre. Kostadinović, Ljubojević, dobar Vasiljević, ali samo za trenutak. Nema faula Andrijanića, aut za Zlatibor. Dragović, dobar sada Đorđević u odbrani. Počeo je poslednji minut prvog poluvremena večerašnjeg susreta. Poigrava se Petrović. Evo greške, evo prilike, prazan je gol Đorđević. Nije Đorđević iskoristio grešku golmana Aleksandra Petrovića. Igra se dalje, dobar Andrijanić, lepo, Vasiljević, evo nove prilike, 100% prilika, Petrović ponovo brani, kakve dve
šanse propuštaju Raščani da dođu do vojstva, odličan Pešić, odličan Pešić, međutim pobegla mu lopta. Rekao bih, Raščani, ajde da onako probam da budem objektivan, u potpunosti ravnopravan rival, lider na tabeli, ako ne i u pojedinim trenucima bolji, rekao bih da su Raščani imali više zrelih prilika. Naročito evo u finišu 200%. I kraj prvog poluvremena, interesantno, prvo poluvreme, prvih 20 minuta gde su gosti dva puta vodili, ali Raščani eto na odmor odlaze sa egalom posle prvog poluvremena. Klub malog fudbala Raška, klub malog fudbala Zlatibor 2-2. Čekamo početak drugog poluvremena. Utakmica 10. kola regionalne futsal lige grupa Zapad. Meč između kluba malog fudbala Raška i kluba malog fudbala Zlatibor iz Čajetine. Gost Raščana, prvoplasirani tim na tabeli. Raščani dobri u prvih 20 minuta. Što pokazuje rezultat. Vasiljević, Đorđević, Dragović. Odlično Vasiljević, stigao je da se vrati i da osujeti dvostrukog strelca za goste. Raščani 9 bodova uoči ovog kola. Prvi meč u prolećnom delu sezone na domaćem terenu za naš tim. Polovični futsaleri Raške u prva dva kola na gostovanju. Prvo poraz u Užicu, potom pobeda u Sjenici. 9 bodova ukupno. Despić. Kostadinović greši. Savić. Vasiljević, dobar potez. Dobro je. Da li je udario glavom o parket Uroš Vasiljević? Neugodan pad. Nadamo se da ništa nije ozbiljno. Prvi prekršaj za Zlatibor u drugom poluvremenu. Nije bilo mnogo faulova u prvih 20 minuta. 3 ukupno. Đorđević, pored gola. Kostadinović, Despić. Odličan Đorđević, 3-2. Odličan potez Mihajla Đorđevića, uporno se isplatila, bio brži od golmana Petrovića i fudbaleri kluba malog fudbala Raška dolaze u vojstvo prvi put večeras. Da li je na pomolu malo iznenađenje večeras, ali vidjet ćemo. Prvi put domaćin vodi. Gol Đorđevića, drugi u 22. minutu. Za vojstvo 3-2. Zaustavlja Kostadinović, dobar Andrijanić. Dragović, Kostadinović i odmah izjednačenje. Menjuju se golovi na početku drugog poluvremena. Kapiten Kostadinović vraća
egal u 23. minutu. 3-3. Očigledno da nas ovde očekuje zanimljiv, ali i neizvestan meč do samo kraja. Đorđević. Zaustavlja ga Marić. Kontra sada gostiju 3-2. Despić. Dragović. Dragović. Traži igranje rukom gosti. Ne oglašava se sudija Filipović. Rekao bi više ritma, više dinamike u drugom poluvremenu nego u prvom. Faul Đorđevića priznaje. Faulirao je kapitena Kostadinovića, izvinjava se sportski Mihajlo Đorđević. Prvi faul za domaćina u nastavku. Ponovo igri Jozović. Despić Kostadinović. Uigrana akcija, brani Aleksić ponovo. Aut za Zlatibor. Dobar Savić u bloku. Ponovo bez golmana. Gosti. Stimo je golmana, ali on je u fazi napada. Nije ovaj pas Marića najbolje prihvatio Dragović, odnosno nije uspeo da uputi loptu ka golu. Savić. Pešić. Dobar Dragović sada u odbrani. Faul Pešića. Drugi prekršaj fucelera Raške. Ušao u igru zbog ovog slobodnog udarca Nikola Bjeličić. Direktno na gola, ali neprecizno. Andrijanić. Jozović. Pešić. Lepo se okrenuo, ali stigao je da ga izblokira Bjeličić. Savić levom nogom preko gola. Pokušaj Dragovića. Evo Đorđević je ponovo dvostruki strelac. Ponovo preterašani, ponovo Đorđević raspoložen za igru. Dobri njegovi potezi, Đorđević. Novi udarac iz ugla. Kozadinović. Uporan Andrijanić i natereo je kapitena Zlatibora na grešku. Uporan Andrijanić.
Dobar dupli pas, ali prejako za Jozovića, dobra ideja. Sada Bjeličića, ponovo dobro Andrijanić. Ponovo je pokušao Bjeličić. 7 minuta igra u nastavku i dalje se ne nazire pitanje pobednika. Izjednačeno praktično samo kraja, evo Đorđevića. Đorđević ponovo, sada brani Petrović. Dobro, dobro izdanje Mihajla Đorđevića večeras, ne samo zbog dva postignuta pogotka. Pokušaj Despića. Ponovo pokušava Đorđević, to je Savić, ali spretni Bjeličić. Savić, Jozović, dolazi do lopte Bjeličić, preko za Despića, dobro se snašao Aleksić, Savić, Đorđević, ponovo Dragović, dobar Dragović, Dragović, malo sreće sada, ali samo da Đorđević nije povredio Aleksića. Odlična prilika za Aleksandra Dragovića da možda postigne i hat-trik, to je treći gol. Najvažnije je da se pridigao Aleksić i da će nastaviti meč. Osam minuta igre. 12 minuta još do kraja. Savić, Vasiljević. I dalje Savić, aut za Zlatibor. Vasiljević, dobri potezi, ali ne stiže lopta do Savića. Kaka potez Uroša Vasiljevića sa zemlje uspeo da interveniše. Svaka čast za Uroša Vasiljevića. Despić kao da pojačavaju sada ritam gosti. Odlični Vasiljević, još jednom lopta do Kostadinovića. Ljubojević, pada Kostadinović. Novi faul, treći prekršaj fudbalera Raške do sada u drugom poluvremenu. Tačno 10 metara udaljenost. Odličan u bloku Pešić i Vasiljević. Thank you.
Despić, Ljubojević, Kostadinović. Pobjela je lopta Marića. Malo zatišni što se tiče golova i prilika. Odličan Kostadinović, nema faula, 3-2 sada. Savić dobro reaguje. Opominje sudija Mile Trivan Đorđevića. Smatra je Đorđević da je bio fauliran u prethodnoj situaciji, u prethodnom duelu. Petrović Despić. Nije imao rešenje Luka Despić. Marić, uporan Đorđević, ponovo osvaja loptu Đorđević, sada brani Petrović. Vreba ovakve situacije, Mihajlo Đorđević. Pošlo mu je to za nogom u 22. minutu, ali nije sada u 30. Tačno polovina drugog poluvremena. Još 10 minuta do kraja. Despić, odličan Pešić. Evo sada prilike za kontru, Savić, njegovi driblinzi, na kraju slaba završnica. Rekao bih po onome što gledamo sada, Rašani su se opredelili za takozvanu čekalicu, možemo reći, čekaće grešku tima iz Čajetine, ali pre toga se treba odbraniti. Nije stigao loptu Živković. Čeka se lopta. Vrlo brzo će ponovo biti u igri. Interesantan meč na otvaranju ovde prolećnog dela prvenstva regionalne futsal lige grupa Zapad u sportskoj hali u Raški. Zaustavljen Ljubojević, dobar posao Đorđa Savića. Vasiljević, Savić. Živković, ostalo me loptu posedu, nije prošao pas do Vasiljevića, morat će brzo nazad Rašani, preti kontra, brzi napad, ali Živković dobar, uspeo i na vreme da se vrati. Marić Petrović, Petrović preko gola. Vasiljević, Živković. Savić. Ne prolazi pas ka Živkoviću. Živković dobar. Osvaja loptu. Pravi faul Dragović. Drugi prekršaj gostiju u nastavku utakmice. Raščani tri prekršaja. Nisu u opasnosti ni jedni ni drugi za sada. Tačno 8 minuta do kraja utakmice.
i dalje je nerešeno. Evo dobre prilike, pokušao je Peton Pešić, iznudio je korner. Vasiljević dobro se oslobodio, ali nije uspeo da šutira, kontra na drugoj strani Marić, kakav start Savića. Kakav start Đorđa Savića. Petrović, Despić. Pokušao i sada dublje da izađu Raščani. Uf, opasno je bilo. U poslednjem trenutku Darko Pešić interveniše. Dragović, Kostadinović. Odbranili su se domaći. Neće ubrži napad. Igraće poziciono. Andrijanić. Zaustavlja ga Marić. Ostala lopta u terenu, ali odlični Vasiljević. Ima ga na svakom delu terena. Ide da odmori malo, umesto njega Đorđević u igri. Ponovo dobar Pešić. Jeličić, Dragović, brani Aleksić. Odlična prilika za goste da ponovo dođu do vojstva, ali Aleksić odličan. Dobar, dobar na golu večeras Mladen Aleksić. Pojačanje Raščana iz Olimpa, iz Vrnjačke Banje. Savić. Brani Petrović. Agresivan Đorđević, dobro se snašao Dragović. Evo prilike za Bjeličića, pobegla na lopta Dragović, dalje opasno, ali nema komunikacije između Dragovića i Bjeličića, na sreću domaćina. Moglo je da bude i tekako opasno. Moglo je čizicer da ima Nikola Bjeličić. Pet minuta do kraja, ulazimo polako u završnicu ovog meča. Rekao bi da bi bod zadovoljio futbolere Raške, nema sada faula, prazan je gol Savić, ipak na kraju ništa. Mora je malo brže, konkretnije da odreaguje kapiten, izvinjava se sada sa igračima. Odličan Savić sada u defanzivi, Đorđević, mora ga vode računa da se ne povredi, borbeni i požrtvovani futbolere Raške. Tu im se nema šta zameriti. Tačno 5 minuta do kraja. Sad
Petrović. Bjeličić, Bjeličić, jak je Bjeličić, ali spretni Andrijanić, odmah lopta prema Saviću koji ne prihvata. Pomalo stiže i umor domaće fucalere. Ritam onako dosta dobar. Zahtevan meč. Još sa druge strane imate trenutnog lidera na tabeli. Bod više Zlatibor ima u odnosu na ekipu MB Namenska iz Lučana. Dragović. Bjeličić, Kostadinović, Despić, dobar Vasiljević. Ponovo Hrvom Petrović u fazi napada, odnosno na protivničkoj polovini. Evo greške, prazan je gol Vasiljević. Savić, mogao bi brži napad da bude domaćih. Traži korner Savić. Ne misle tako sudije, morat će Savić to pre nazad. Višak, su imali gosti u jednom trenutku. Mora koncentracija da bude na maksimalnom nivou do samog kraja i u svakom trenutku. Svaka greška može skupo da košta sada. Sve manje vremena za ispravku iste. 37. minut utakmice u toku. Odlični Vasiljević, odlični Vasiljević. Još je naterao Dragovića da napravi faul. Treći prekršaj Zlatibora. Izjednačen i u tom segmentu večerašnjeg susreta rivali iz Raške i iz Čajetine. Andrijanić, Savić, mora da bude oprezan, Bjeličić, evo prilike za Zlatibor, odličan Andrijanić u bloku. Rekao sam već, svaka greška može skupo da košta, ova je bila onako poprilično jeftina. Ponovo Bjeličić koristi snagu. U ovim trenucima pokušava igrom leđima. Dođe u povoljnu poziciju Petrović, prazan je gol, evo prilike, Savić, gol! Nije se platio rizik Zlatibora. Pogrešio je golman Petrović u 37. minutu. Raščani preko kapitena Savića dolaze ponovo do vođstva. E, sada treba biti pametan. Tačno 3 minuta do kraja. Da li je na pomolu iznenađenje? Vidjet ćemo u futsalu, 3 minuta su velika. Vrebaju Raščani novu grešku protivnika. Despić, Kostadinović. Despić, odličan ponovo Vasiljević. Fenomenalni Vasiljević, ali nećemo nekog posebno izvajati. Čitav tim zaslužuje pohvale za večerašnje izdanje, ma kakav rezultat da bude. Odlični još jednom Vasiljević. Andrijanić prema Đorđeviću, kakav podaj Đorđevića, Vasiljević da nagradi sebe golom. Ne. Brani Petrović, žali se na povredu sada Uroš Vasiljević, ali mislim da je ovo možda samo grč,
to bi bila najbolja varijanta, najbolja solucija. Izašao je van igre. Trener gostiju Dragan Spasenić zatražio je tajmaut. Da vidimo, ulazimo u posljednja dva minuta večerašnjeg susreta i tekako zanimljivog. Futsaleri Raške imaju vodstvo. Agresivni sada gosti. Razumljivo, nemaju šta da čekaju više, imaju zaostatak. Vodili su 1-0, 2-1, Račani 3-2 i evo sada 4-3. Ponovo Domo Petrović. Pazi napad, Aleksić Bravni, uf, kakva prilika za Marka Kostadinovića. Sa metar, metar i po je prebacio čitav gol. Pokušava na drugoj strani Đorđević. Nije uspeo da iznudi Makraut. Minut i po do kraja. Evo greške. Pešić možda da reši pitanje pobednika i dalje Pešić. Nema gola. Kakva šansa sada za Darka Pešića da i definitivno odluči, rekao bih, pitanje pobednika. Ne, teoretski, naravno. Evo, novog prekršaja, četvrtog za futsalere Raške. Poigrava se Petrović. Dolazi tu u pomoć Despić. Dobar Andrijanić. Ušli smo u posljednji 40. minut. 57 sekundi do kraja. Petrović, dobro pored gola. Zatresla se mreža, ali ne ona prava. Već je ona iza gola. Pešić. Pešić uporan, ali Petrović dobro reaguje. Kostadinović. Evo prilike, odbranili su se domaći Andrijanić. Zicer i gol. Andrijanić stavlja tačku na ovaj meč. 5-3. Futsaleri Raške pred iznenađujućom pobedom. Bila bi to četvrta u prvenstvu, ali zaslužili su u svakom slučaju odličnom igrom tokom čitavog meča. U potpunosti su iznenadili prvoplasirani tim na tabeli iz Čajetine. Još 20 sekundi do kraja, ali borbenost, angažovanje, želja, volja, na kraju i efikasnost bila je na visokom nivou u domaćem timu, što će po svemu sudeći doneti i zasluženu pobedu i nova 3 boda. Ali da sačekamo još 19 sekundi. Despić, ništa nije od ovog napada, ponovo Andrijanić, dobar. Dragović, pored gola. 3 sekunde, dakle, sada možemo i definitivno reći da su fudbaleri kluba malog fudbala Raška napravili malo iznenađenje, došli do 4. trijumfa u sezoni, do 12. boda, ali više nego zasluženo. Došli su do pobede večeras nad liderom ekipom Zlatibor iz Čajetine, rezultatom 5-3. Dvostruki strelac za domaći tim bio je Đorđević, a po jednom listu strelaca upisali su se Pešić, Savić
i Andrijanić na drugoj strani. Dvostruki strelac Dragović, jedan gol postigao je kapiten Kostadinović. Dakle, u 10. kolu regionalne futsal lige Grupa Zapad, klub malog fudbala Raška, klub malog fudbala Zlatibor Čajetina 5-3.